Istaknute sportiste Savate kluba Vojvodina primio je danas u gradskoj kući gradonačelnik Novog Sada zajedno sa članom gradskog veća za sport i omladinu. Povod za prijem su predstojeća takmičenja. Tema razgovora između gradonačelnika i jednog od najtrofejnijih klubova u Srbiji bile su pripreme za predstojeće takmičenje u Savateu, koje se održava u Francuskoj 4. juna, kao i o učešću na Evropskom prvenstvu u septembru 2015. godine u Mađarskoj. Ovo je mali znak podrške, pažnje, kako god hoćete to da definišemo, i ovim sjajnim devojkama, momcima i rukovodstvu kluba za ona takmičenja koja su pred njima. Očekuju ih naravno veliki izazovi i u narednom periodu, a ja sam ubeđen da će Savate klub Vojvodina na najbolji način predstavljati i grad i državu, naravno pre svega sebe i svoj klub, i da će i dalje služiti kao primer ne samo u toj sportskoj disciplini, nego i za mnoge druge klubove iz drugih sportova, kako može biti kvalitetno organizovan klub, kako može kvalitetno i dobro se radi i kako se postižu zaista sjajni međunarodni sjajni rezultati. Savate klub Vojvodina postoji 12 godina, a njegovi članovi nastupali su na skoro svim važnijim evropskim i svetskim takmičenjima. Imamo preko 60 međunarodnih medalja, od toga 27 zlatnih, i nadamo se da smo time makar malo uspeli da se odužimo gradu na svoj podršci koju imamo svih ovih godina i da smo po dobrom proneli ime našeg grada i naše države i u Evropi i svuda u svetu. U Savate klubu trenira oko 80 savatista, rekreativaca i takmičara oba pola, od najmlađih do najstarijih uzrasnih kategorija. Za narednu godinu organizovaće Evropsko prvenstvo za kadete uz podršku grada Novog Sada, a uz istu podršku od septembra ove godine u klubu će biti organizovan projekat u okviru kojeg će sva deca do 12 godina biti oslobođena plaćanja članarine, istakla je predsjednica Savate kluba.